Na programu radio i televizije Stara Pazova počinju vesti. 10. Big Shopping centar u Srbiji otvoren je u Novoj Pazovi na prostoru od neverovatnih 57.000 kvadrata. Na jednom mestu su okupljeni sjajni domaći i svetski brendovi, kao i pregršt mogućnosti za uživanje i zabavu za sve uzraste. Ceremoniju otvaranja su uveličali i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović i generalni direktor kompanije BXC Srbija Lev Weiss. Predsednik Radinović je izrazio zadovoljstvo što je Big odabrao baš Novu Pazovu za svoju 10. lokaciju. Kompanija BXC uspešno posluje već 13 godina širom Srbije. Ministar Momirović je istakao da je Srbija najatraktivnija zemlja za privlačenje novih investicija, a opština Stara Pazova jedna od najrazvijenijih u zemlji. Takođe je rekao da je 2012. godine u opštini Stara Pazova bilo 9.000 zaposlenih, a da je sada taj broj preko 25.000, a nezaposlenost je pala ispod 3%. Ova kompanija zapošljava više od 10.000 ljudi na teritoriji čitave Srbije. Generalni direktor kompanije BXC Srbija Lev Weiss je naglasio da su želeli da podrže lokalnu zajednicu, a da je u planu da naredne godine Big Shopping centri niknu i u Šapcu i Čačku. U nastavku agencijske vesti, dogovor iz Ohrida mora da bude primenjen u celini, a Evropska unija će pažljivo pratiti ko sprovodi sporazum, a ko ne, poručio je visoki predstavnik Evropske unije Josep Borrell na početku dvodnevnog samita lidera EU u Briselu. Svaki pokušaj da se dogovor iz Ohrida dovede u pitanje biće uzaludan. Sporazum je prihvaćen, mora da bude primenjen. Nema mesta biranju delova koji će se primeniti, rekao je Borrell na početku dvodnevnog samita lidera EU u Briselu i naglasio da je dogovor iz Ohrida celina i mora da bude primenjen u celini. Premijer u Prištini Albin Kurti potvrdio je poslanicima Skupštine da zajednica opština sa srpskom većinom postoji u sporazumu dogovorenom 18. marta u Ohridu, dodajući da su mu međunarodni saveznici jasno stavili do znanja da se međunarodne obaveze koje su postignute ranije ne menjaju. Ni u slučaju promene vlade, preneo je da su se obavezali da ozvaniče status Srpske pravoslavne crkve i obezbede visok nivo zaštite za objekte verskog i kulturnog nasleđa u skladu sa postojećim evropskim modelima. U susret sutrašnjem danu i suboti u osnovnim školama se privode kraju poslednje pripreme za probni završni ispit. Probni završni ispit iz matematike planiran je za sutra i to od 12 do 14 časova, dok će probni ispit iz srpskog, odnosno maternjeg jezika i treći test biti održani u subotu, maternji od 9 do 11, a test iz izbornog predmeta, odnosno treći test, od 11.30 do 13.30. Na teritoriji Staropazovačke opštine ukupno je 635 osmaka. Završni ispit će učenici koji završavaju osnovnu školu polagati 21., 22. i 23. juna. Jedna serija Torlakove BCG vakcine koja se daje bebama protiv tuberkuloze povučena je sa tržišta. Ministarstvo zdravlja saopštava da je 16. marta povučena zatečena količina od 834 bočice vakcine zbog minimalnog odstupanja od strogih zahteva specifikacije leka. Torlak je istovremeno snabdeo sve zdravstvene ustanove BCG vakcinama. Ministarstvo naglašava da roditelji nemaju razloga za zabrinutost, jer bebe u porodilištima primaju proverene bezbedne vakcine. Direktor Torlaka kaže da je povlačenje serija lekova iz prometa uobičajena praksa, a do toga je ovaj put došlo nakon interne provere u institutu.
U prepunoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi publika je sinoć imala priliku da se upozna sa zbirkom priča iz Vojvodine pod nazivom Na kraju početka. Ovo delo predstavlja desetogodišnji rad autora Ilije Tucića u kojem su izabrane najlepše priče iz njegovih prethodnih knjiga. Simboličan naziv dela pokazuje da je ovom zbirkom autor zaokružio jedan period svog rada i da se zapravo nalazi na kraju početka. Jedan period je završen, a istog momenta već slijedi novi, gde publika od autora očekuje nove, zanimljive priče iz Vojvodine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije u cilju bezbednosti svih učesnika u saobraćaju sprovode od danas do 26. marta na teritoriji Srbije centralnu akciju pojačane kontrole saobraćaja. Saobraćajna policija će kontrolisati učesnike u saobraćaju svim raspoloživim ljudstvom i tehnikom, a fokus kontrole je otkrivanje prekršaja kojima se neposredno ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju, odnosno prekoračenje brzine, nepropisno preticanje, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, kao i ostali prekršaji, saopštio je MUP. Kako se podsjeća, od početka godine u saobraćajnim nezgodama poginulo je 90, a povređeno više od 2.500 učesnika u saobraćaju, dok je samo u posljednja tri dana smrtno stradalo 8 učesnika u saobraćaju. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova u subotu 25. marta organizuju redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Lekari i volonteri će se nalaziti od 8 do 13 časova u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Sledi blok sportskih vesti. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo Mastersa u Majamiju, pošto je sinoć u prvom kolu pobedio Britanca Andy'a Murraya sa 6-4-7-5. Meč je trajao 1 sat i 37 minuta. Lajović je 76. na ATP listi, dok je Murray 52. teniser sveta. Lajović će u drugom kolu igrati protiv Amerikanca Maksima Kresija, koji je bio slobodan u prvom kolu. Lajović i Kresi su odigrali jedan međusobni duel u karijeri i to prošle godine na ATP turniru u Sidneju, a slavio je Amerikanac sa 6-3-6-4. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove u okviru 19. kola prestižne Arkus lige snagu će odmeriti sa ekipom Vojvodine u Novom Sadu. U prvom duelu, koji su dva kluba odigrala u tekućoj sezoni, Novosađanke su sa jednim golom razlike savladale Mladost u Novoj Pazovi i slavile rezultatom 24-25. Mladost je trenutno šesta na tabeli sa 16 bodova, dok je ekipa Vojvodine na petom mestu sa bodom više. Meč se igra sutra, dakle 24. marta, u sportskom centru Slana Bara u Novom Sadu sa početkom u 18 časova. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, krajem dana i noću na severu na oblačenje sa kišom. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 3 do 10, a najviša dnevna od 22 do 25 stepeni. Pratili ste vesti i hvala vam na pažnji.